Odnosi u jednoj zajednici oduvijek su bili regulisani pravilima i pravima. Govoreći o etici i pravima, Schwartz u jednom od svojih dijela ističe da oni mogu nastati samo gdje su ljudi upućeni jedni na druge, gdje postoji zajednica i gdje njeni članovi ne mogu činiti ili ne činiti sve što požele. Zato prava i nauku o pravima ne treba tretirati jedino kao vrhunski stupanj teorije, već prije svega kao djelatnost duha koja svoje duboko i čvrsto utemeljenje ima u praksi i u životu. Akademska zajednica koja u našem društvu već 45 godina vodi računa ne samo o školovanju, već i o primjeni vrhunskih pravnih dostignuća je Pravni fakultet, institucija duboko utemeljena u našoj tradiciji i izrasla iz nje. Pravni fakultet u Titogradu osnovan je 1972. Zakon o njegovom osnivanju usvojila je Skupština Socijalističke Republike Crne Gore na sjednici Republičkog vijeća 27. aprila i na sjednici Kulturno-prosvjetnog vijeća održanoj dan kasnije. Tokom svoje istorije, Pravni fakultet u Podgorici postao je naučni oslonac i važan činilac u sferi političko-pravne nadgradnje, institucija koja je iškolovala veliki broj stručnjaka, od kojih su neki postali i predavači na fakultetu, na kojem su nekada i sami studirali. A ja sam eto imala privilegiju stvarno da studiram na Podgoričkom, tada Titogradskom pravnom fakultetu i da budem srećnik da imam plejadu divnih profesora koje sa posebnim uvažavanjem i poštovanjem želim pomenuti. Ja sam student koji izučavao krivično pravo i procesno i materijalno kroz divna predavanja Mića Perovića, profesora ustavno pravo, Mijat Šuković, pa da idem dalje od Jelene Daniloviće, profesor Brano Ivanović, tu su profesori Dragašević, Blagojević, Vojinović i mnogi drugi koji su stvarno na jedan poseban način i posebno nama generacijama koje su tada masovno upisivali pravne nauke, davali sebe i prenosili svoje znanje. Upisati Pravni fakultet Univerziteta Crne Gore znači odabrati način života, a to podrazumijeva konstantan rad na sebi i kontinuirano sticanje znanja. Prvi dekan Pravnog fakulteta u Podgorici bio je Nikola Srzentić, ugledni profesor, istaknuti pravnik, čovjek enciklopedijskog znanja. Svoj kapacitet Pravni fakultet u Podgorici pokazao je veoma brzo, pa je tokom prvih 10 godina postojanja uspio da odškoluje i sopstveni nastavni kadar. Najvažniji element pri izboru nastavnika i saradnika bio je i ostao kvalitet, koji je bio garant da će se postavljeni kriterijumi ispuniti. Prvih 6 godina fakultet je egzistirao u prostorijama Ekonomskog fakulteta da bi mu 1978. bio dodijeljen prostor koji je do tada koristio Tehnički fakultet. Pažljivim i promišljenim planiranjem, fakultet je postao sve važniji element u izgradnji društva i njegovih načela. Osluškujući i slijedeći dostignuća pravnih nauka sa jedne, ali i društva kojem pripada sa druge strane, fakultet se prilagođavao potrebama zajednice, shvatajući da uvijek mora biti korak ispred društva, ali da također mora ostati u dosluhu sa njim. Intenzivno se razvijajući u SFRJ, u vrijeme socijalističkog samoupravnog sistema, svoj puni zamah ipak doživljava tokom prelaska na građansko društvo i period privatno-svojinskih odnosa i parlamentarne demokratije uspostavljene krajem 80. i početkom 90. godina proteklog vijeka. Kada je 2006. Crna Gora obnovila svoju nezavisnost, nastupile su i nove okolnosti. Imali smo državu u kojoj je bilo drugačije mnogo toga. Od političkog sistema, preko društvenih odnosa, svojinskih, produkcijnih i svih drugih. Neprestano se dešavao tehnološki napredak, država se brže povezivala sa drugim zemljama, sve bila izraženija želja da se povežemo sa Evropskom unijom i NATO-om, da postanemo njihovi partneri. Prihvatanje evropskih pravila u sferi obrazovanja bilo je ovaploćeno kroz bolonski proces koji je zahtijevao uspostavljanje novih institucija, vidova i oblika znanja i obrazovanja, novi način teorijskog sagledavanja problema,
novu tehnološku opremu, udžbenike, literaturu, riječju, savremeni pogled na svijet i nauku. Pravni fakultet 2009. uvodi novi studijski program bezbjednost i kriminalistika u svrhu kreiranja novih i proširivanja postojećih naučnih kapaciteta. 4 godine kasnije, otvorene su specijalističke studije kriminalističko suprotstavljanje savremenim oblicima kriminaliteta. Ovaj studijski program se u potpunosti uklopio u strategiju sistema visokog obrazovanja Crne Gore. Imajući u vidu strateška opredjeljenja Univerziteta Crne Gore i Pravnog fakulteta koja se odnose na razvoj društva znanja od studijske 2017. primjenjuje se akreditovani novi model studija po sistemu 3 plus 2 plus 3 koji predstavlja sublimaciju tradicionalnih i modernih tekovina pravne nauke i pravničkog obrazovanja sa udjelom praktične nastave od najmanje 25%. Veliko lično učešće i angažovanje u nastavi, osposobljavanje za najkompleksnije zadatke bio je cilj koji su profesori Pravnog fakulteta i njihovi studenti postavili pred sobom. Funkcionalno znanje koje podrazumijeva i nemalu dozu kreativnosti, visoki profesionalizam, toleranciju i empatiju, elementi su kojima je težio Pravni fakultet. Kao dokaz mogu se navesti neke od brojnih aktivnosti fakulteta. Održana je konferencija pod nazivom Bezbjednost saobraćaja na putevima u Crnoj Gori, izazovi i perspektive, na koji su učestvovali eminentni stručnjaci zemlje i inostranstva. Održana je konferencija pod nazivom Forenzika u Europskoj uniji. Povodom 44 godine postojanja Pravnog fakulteta Univerziteta Crne Gore i decenije obnove nezavisnosti na pravima je održana Međunarodna konferencija Pravni izazovi evropskih integracija, Crna Gora i uporedna iskustva, na koji su učestvovali pravnici iz zemlje i inostranstva. U okviru obilježavanja Dana ljudskih prava, održana je konferencija pod nazivom Zaštita i prava starih i nemoćnih lica. Pravni fakultet Univerziteta Crne Gore bio organizator konferencije povodom realizacije Erasmus Plus projekta, europeizacija, jačanje međunarodne saradnje i snaženje ljudskih, tehničkih i bibliotečkih resursa koji finansira Europska komisija i njena agencija za obrazovanje, audioviziju i kulturu i predstavlja jedan od 147 projekata izabranih za finansiranje od 736 ukupne vrijednosti 556.300 eura. Da je Pravni fakultet otvoren za saradnju sa drugim institucijama, strukovnim ali i ostalim, pokazuju potpisivanje sporazuma o saradnji sa Vrhovnim sudom Crne Gore, Vrhovnim državnim tužilaštvom Crne Gore, Advokatskom komorom Crne Gore, Ministarstvom unutrašnjih poslova, Zaštitnikom ljudskih prava i sloboda, UNHCR-om, Zavodom za izvršenje krivičnih sankcija, Fakultetom bezbjednosti Univerziteta u Beogradu, Fakultetom bezbjednosti Univerziteta u Mariboru, Institutom za kriminološka istraživanja u Beogradu, velikim brojem pravnih fakulteta u regionu i tome slično. Pravni fakultet Univerziteta Crne Gore primljen je 2017. u članstvo Europske asocijacije pravnih fakulteta. Najveći resurs Pravnog fakulteta su studenti, čija moć je zasnovana na znanju koje se stalno uvećava. Oni su nezaobilazan činilac u donošenju svih odluka koje se tiču njihovih prava i obaveza. Programi mobilnosti dostupni su svim studentima i njihov broj na razmjeni u porastu svake godine. Kontinuirana podrška studentima i diplomiranim studentima od strane fakulteta koncentrisana je na razvijanje sposobnosti i vještina od značaja za zapošljavanje. U aprilu 2017. u Beču, u takmičenju oblasti arbitražnog prava i međunarodne prodaje roba, učestvovalo je 338 univerziteta iz cijelog svijeta. William C. Weiss International Commercial Arbitration MOOC. U pitanju je, dakle, svojevrsno svjetsko prvenstvo pravnih fakulteta i održava se svake godine u glavnom gradu Austrije. Na njemu su studenti iz Podgorice nastavili da pružaju vrhunske rezultate, te tako na najbolji način predstavili fakultet, univerzitet i državu. Debateri Pravnog fakulteta su također odbranili prvo mjesto u Univerzitetskoj debatnoj ligi 2017. u kojoj je učestvalo 16 ekipa, što je direktna posljedica kontinuiranog i kvalitetnog rada kluba govornika tog fakulteta.
U maju 2017. u saradnji sa Fakultetom bezbjednosti Univerziteta u Mariboru održana je konferencija Sigurnost i bezbjednost u lokalnoj zajednici, kriminološke i pravne perspektive, na koje, nakon izlaganja dekana Pravnog fakulteta profesora doktora Velimira Rakočevića, ambasadora Slovenije Mitje Močnika i još nekoliko relevantnih stručnjaka, konferencija je nastavljena izlaganjem studenata iz Podgorice i Maribora. Zbornik Pravnog fakulteta je časopis koji izlazi od 1976. U zborniku se objavljuju naučni i stručni radovi iz različitih oblasti pravnih nauka i njima srodnih disciplina. U njemu radove objavljuju ne samo nastavnici i saradnici sa ovog fakulteta, već i drugi autori iz zemlje i inostranstva. U prošloj godini objavljeno je prvo štampano izdanje časopisa studenata Vox Iuris. Tokom svoje istorije duge 4,5 decenije, ta obrazovna visokoškolska institucija uspjela je da utisne dubok pečat u crnogorsko društvo kvalitetom kadrova koje je odškolovala. Izučavanje pravnih nauka nudi veliki broj mogućnosti koje bitno utiču na mlade ljude da se u razvoju svojih karijera fokusiraju na tu naučnu oblast. Pravo nudi širok raspon poslova, odnosno mogućnost rada u javnom i privatnom sektoru. Diplomci Pravnog fakulteta Univerziteta Crne Gore nalaze se na ključnim pozicijama u vladi, pravosuđu i privredi. Profesori Pravnog fakulteta zauzimaju istaknute pozicije u Evropskom sudu za ljudska prava, Ujedinjenim nacijama i drugim značajnim međunarodnim organizacijama. To su činjenice koje kazuju da možemo biti ponosni na naš fakultet. Misija fakulteta od osnivanja, osim stvaranja kadra, bila je i jeste obogaćivanje nastavno-naučnog procesa. Obrazovan kadar u skladu sa potrebama zajednice u kojoj djeluje, najbolja rješenja u realizaciji nastavnog programa i procesa bili su i ostali vodilja ove obrazovne institucije. Od 45 generacija, odnosno 23.977 ukupno upisanih studenata, do sada je zvanje diplomiranog pravnika steklo 8.289 studenata, titulu magistra stekao je 51 student, doktora nauka 24. Vizija razvoja Pravnog fakulteta zasnovana je na jačanju integriteta ove institucije i kvalitetnom studiranju koje će pozitivno uticati na razvoj društva u cjelini. Polazeći od velikog značaja koje imaju studije prava za državu i društvo, fakultet teži razvoju zajednice zasnovanom na znanju u kojoj će prava imati izuzetnu vrijednost. Za 45 godina postojanja, Pravni fakultet je izrastao u jednu od vodećih ustanova visokog obrazovanja iz oblasti pravnih nauka. Danas, Pravni fakultet Univerziteta Crne Gore predstavlja respektabilnu instituciju pravnog znanja koja ima sigurnu budućnost. Neka Pravni fakultet Univerziteta Crne Gore i dalje bude stožer pravne misli i pravničkog obrazovanja.